Jelicić. Broj 7 nosi Slobodan Novaković. 8 predvodi generacije Stefan Petrović, kapitan ekipe. Sa brojem 13 Nenad Kočović. 14 Zoran Karać. 15 Nemanja Kovičić. 17 Vladimir Radočar. 18 na prirodnom radu u Kamelu iz Vojvodine Vukašin Bogdanović. Sa brojem 22 Faruk Tihorac. I sa brojem 23 legenda koja hoda Predrag Kome Darica. Rezervi sa brojem 12 Đorđe Vukašinović. Poštovani ljubitelji fudbala, dobar dan i dobrodošli na utakmicu 23. kola Prve lige Srbije u kojoj se sastaju fudbalski klub Kabel, domaćin ovom meču u Novom Sadu na stadionu kraj Štranda i gostujuća ekipa Radnički iz Pirota. Da kažemo da je ovo utakmica koja dolazi posle pobjede Kabela nad Mirteom u derbiju prošlog kola. Odmah na početku ovog prenosa i sastavi timova za Kabel nastupaju Elsin, Jelićić, Novaković, Petrović, Kočević, Karać, Kovičić, Radočaj, Bogdanović, Bihorac i Govedarica. Na klupi su Vukašinović, Novaković, Marić, Petrić, Sekulić, Srbijanac, Varga, Obradović i Mandić. Za gostujući tim iz Pirota igraju Dokić, Mančić, Ivanović, Tolić, Gajić, Dojkić, Milošević, Kostić, Vlaović, Ilić i Petrov. Na klupi su Mihajlović, Stojanov, Majlković, Apostolović, Milenković, Živković, Kukolj, Jakovljević, Đorđe Kukolj i Luka Vasov. Trener ekipe je Nikola Počar, dok je trener domaćeg tima gospodin Zoran Vasiljević. Odmah da kažemo i da su ljudi koji će suditi današnji meč, glavni sudija gospodin Živanović.